Sinoć oko 21 čas i 30 minuta u selu Prislonica u automehaničarskoj radionici u vlasništvu Milana Ž. iz Prislonice došlo je do eksplozije tečnog naftnog gasa, a potom i do požara u kojem su 3 lica zadobila opekotine i nalaze se u čačanskoj bolnici. Povređeni su Milan T. rođen 1993. godine, Milan Ž. rođen 1986. godine i maloletni V. Ž. rođen 1996. godine. Svi su rođeni u Prislonici. Do eksplozija, potom i požara u radionici koja se nalazi u prizemlju stambene kuće u izgradnji, najverovatnije je došlo usled nepažnje prilikom popravke instalacije tečnog naftnog gasa na putničkom motornom vozilu marke Škoda Felicia u vlasništvu Zorana T. iz Prislonice. U eksploziji je izgorelo putničko motorno vozilo na kojem je vršena popravka, razni alat, prozori vrata i deo krovne konstrukcije. Visina materijalne štete procenjena je na oko 1.000.000 dinara. U Preljini je također izbio požar i vatrogasne ekipe su ga uspešno lokalizovale. Povređenih nije bilo, ali je pričinjena velika materijalna šteta.